الحمد لله الحمد لله الحمد لله all thanks to Allah. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مثال له. وأشهد أن محمدًا عبده وحبيبه ورسوله. أرسله الله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا لينذر من كان حيًا ويحق القول على الكافرين. صلى الله تعالى عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الكرام الهداة المهتدين وسلم تسليما كثيرا. نسأل الله ربنا أن يجعلنا ممن يطيعه ويطيع رسوله ويتبع رضوانه ويجتنب سخطه. اللهم لا تجعلنا بدعائك أشقياء وكن بنا رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Svaka zahvala i hvala pripadaju Allahu uzvišenom. Njemu se zahvaljujemo, od njega pomoć i uputu molimo. Njemu se utječemo od poroka i zlih djela naših. Onoga koga Allah uzvišeni uputi na pravi put, niko u zabudu ne može odvesti. A onoga koga on u zabudi ostavi, nikoga na pravi put ne može uputiti. Svjedočimo da je samo Allah Đelešanu jedini istinski Bog koji zaslužuje da mu se robuje i da mu se ibadet čini. I svjedočimo da je Muhammed a.s. Allahov rob i poslanik kojeg je uzvišeni Allah poslao kao milost svim svjetovima i kao opomenu prije nastupanja sudnjeg dana. Salavat i salam neka su na njega, njegovu časnu porodicu, sve njegove ashabe i one koji ih slijede u dobru do sudnjeg dana. Allaha Đelešanuhu molimo da nas uvrsti i upiše među one koji se njemu i njegovom poslaniku pokoravaju i koji će dostići i postići njegovu milost i njegovo zadovoljstvo. A zatim, draga braćo, na samom početku i sebe i vas podsjećam na bogobojaznost i obavezu pokornosti uzvišenom Allahu koji nas u Kur'anu Kerimu na to podsjeća, kada je kazao uzvišeni o vjernici: bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati drugačije osim kao pravi muslimani. Poštovana braćo, doista najveća obaveza koju nose imami, hatibi i oni koji se bave dostavljanjem Allahove Đelešanuhu vjere jeste obaveza upućivanja savjeta svakom muslimanu i objašnjavanje ljudima njihove vjere i Allahove Đelešanuhu istini. Svijest o toj obavezi je jača i briga za njom izraženija kada se čitaju Allahove Đelešanuhu riječi u kojima uzvišeni kaže: a kada je Allah uzeo obavezu od onih kojima je data knjiga, da će je sigurno ljudima objašnjavati, da neće iz nje ništa kriti. Kako da nemaju svijest o ovoj im velikoj obavezi i farzu, a kada čitaju ove ajete iz Allahove knjige? Kao i predaje o shvatanju prvih generacija, poput govora Džabira ibn Abdillaha al-Beđalija radijallahu anhu, koji je rekao: dao sam zavjet Allahovom poslaniku alejhi salatu vesselam da ću upućivati savjet svakom muslimanu. U smislu tog savjetovanja, draga braćo, jeste i ovaj naš serijal posljednjih hutbi u kojima savjetujemo i upozoravamo na najvećeg čovjekovog neprijatelja, šejtana prokletog, i njegove metode i puteve kojima nastoji zavesti s pravog puta, kako bi nam to njegovo neprijateljstvo stalno na umu bilo i kako bi se
srca vjerom ojačala i tako mu se suprotstavila. Kao što smo čuli u posljednjoj hudbi, da je od njegovih najopasnijih sletki raspirivanje razjedinjenosti i razilaženja među vjernicima i rušenje svake inicijative za jedinstvom i međusobnim razumijevanjem. A vidjeli smo, draga braćo, i zaključili da je jedinstvo i odbacivanja podijeljenosti osnovna vrijednost koju poziva ova vjera i koju uzvišeni Allah, gospodar svih svjetova, naređuje. Kako da ne, kada uzvišeni Allah razjedinjenost pripisuje nevjerstvu i džahilijetu? Kako neće, kada uzvišeni razjedinjenost čini kaznom i iskušenjem? Kako, kada je Allah dželešanuhu dao mnoge puteve da nas ujedinjuju i zbližavaju? Kada je jedinstvo oporučio i obavezao svakom svom poslaniku? Kada je jedinstvo učinio prepoznatljivom osobinom razlikovanja stanovnika dženneta i stanovnika vatre? Znajmo, draga braćo, da razjedinjenost ima svoje razloge koji do nje dovode, a koji su opet djelo prokletog šeitana. Zato je na svakom vjerniku koji žudi za onim što je kod Allaha uzvišenog da zna prepoznati ove razloge, te da im se adekvatno suprotstavi i zatvori vrata svakog zla i negativstva. Danas, uz Allahovu pomoć, govorimo o ovim razlozima. Prvi koji ćemo danas navesti, prvi razlog koji produbljuje razjedinjenost, jeste udaljavanje od Allahovog vjerozakona, šerijata, i neuzimanje istog za presudnika istine. Realna i jednostavna je mogućnost da se dvojica razjedinjenih ponovo dogovore i sjedine, samo je neophodno da se vrate istini. Da se primijetiti u svim nesporazumima, bili oni između dvojice prijatelja, između muža i supruge, između poslovnih partnera, da je osnova te razjedinjenosti udaljenost jednog od njih od istine. Zato Allah dželešanuhu u slučaju razilaženja traži da se njemu obratimo, pri razdoru da se njemu okrenemo i pohrlimo. Kaže uzvišeni: ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku, ako vjerujete u Allaha i onaj svijet, to vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Također na ovo ukazuje i hadis koji prenosi Abdullah ibn Omer radijallahu ta'ala anh, koji kaže: jedne prilike nam se Allahu poslanik alejhi salatu vesselam obratio i rekao: o skupino muhađira, ako budete iskušani s pet stvari, a Allaha molim da to ne doživite, pa je među njima spomenuo: ako nadređeni ne budu sudili po Allahovoj knjizi i rješenja za sporove tražili u onom što je Allah objavio, onda će Allah dati da ih međusobni problemi zaokupe. Drugi razlog, draga braćo, koji produbljuje razilaženje i razjedinjenost muslimana, jeste zavist. Ubitačna bolest i virus koji uništava. Šeitan je zbog zavisti od Allahove milosti udaljen, pa je shvatio i osjetio opasnost posljedica zavisti, te je ovu bolest uzeo kao svoje jako oružje, čije sjeme sije u srca ljudi kroz sve generacije. Putem nje uspije nagovoriti da brat na brata nasrne, da brat brata ubije. Kaže Allah dželešanuhu: i ispričaj im o dvojici Ademovih sinova onako kako je bilo, kada su njih dvojica žrtvu prenijeli, pa kada je od jednog bila primljena, a od drugog nije. Ova je rekao:
sigurno ću te ubiti. Allah prima samo od onih koji su dobri, reče onaj. I kad bi ti pružio ruku svoju prema meni da me ubiješ, ja ne bih pružio svoju prema tebi da te ubijem, jer ja se bojim Allaha, gospodara svjetova. Ja želim da ti poneseš i moj i svoj grijeh i da budeš od stanovnika u vatri. A ona je kazna za sve nasilnike. I strast njegova navede ga da ubije brata svoga, pa ga on ubi i posta jedan od izgubljenih. Od tog momenta otpočelo je ubijanje u ljudskom rodu i posijana je klica zavisti između braće i sestara. Bileži imam Buhari i Muslim od Abdullaha ibn Mesuda radijallahu ta'ala anh, da je Allahu poslanik alejhi salam rekao: neće ni jedna nevina duša biti ubijena, a da prvi Ademov sin neće imati udjela u grijehu tog ubistva, zato što je on prvi koji je ubio. Treći razlog, draga braćo, koji produbljuje razilaženje i nejedinstvo među muslimanima, jeste izbjegavanje međusobne naklonosti. Ova naklonost podrazumijeva to da živimo u skladu i naklonosti s braćom muslimanima u onim životnim stvarima kojima ne kršimo Allahove granice, što je bila i poslanikova preporuka i odgoj prema ashabima. Imam Buhari i Muslim bilježe da je Allahov poslanik alejhi selam, kada je poslao Muaza ibn Džebela jebu Musa al-Ašari radijallahu ta'ala anhu u Jemen, rekao im je: olakšavajte, olakšavajte, a ne otežavajte, okupljajte, a ne rastjerujte, i budite nakloni jedan prema drugom i ne razjedinjujte se. Ovako su, draga braćo, odgajani ashabi prve generacije i zato su im srca bila jedinstvena i čista prema drugim muslimanima. Bileži Ebu Davud od Abdurrahmana ibn Jezida radijallahu ta'ala anhu da je rekao: kada je Osman radijallahu anhu predvodio muslimane u namazu na Mini u danima hađa, nije skratio podne namaz na dva rekjata kao što su to radili njegovi prethodnici. Pa je Abdullah ibn Mesud rekao: klanjao sam za poslanikom alejhi selam dva rekjata, i za Ebu Bekrom dva rekjata, i za Omerom dva rekjata. Pa mu je rečeno: prešutio si to Osmanu i klanjao za njim četiri rekjata. A on je odgovorio: razilaženje je zlo. Četvrti razlog, draga braćo, koji doprinosi razilaženju, jeste preterivanje u šali. Svejedno bilo to u govoru ili djelima. Allah Dželešanuhu kaže: reci robovima mojim da govore samo lijepe riječi, jer bi šeitan mogao posijati neprijateljstvo među njima. Šeitan je doista čovjekov otvoreni neprijatelj. Zato kada se šalimo, birajmo riječi koje šeitana neće pomoći da između nas i brata našeg raskol napravi. Jer koliko je ratova koji se jednom riječju ili jednim dijelom pokrenuše i dugi niz godina potrajaše. Sljedeći ili peti razlog razilaženja jeste neznanje. To je, braćo, najveći belaj i iskušenje koje zadesi ovaj ummet muslimana, pa im nanese nesagledive posljedice. Svejedno bilo to neznanje običnih muslimana, zbog kojeg čine prijestupe i greške koje raspiruju i povećavaju razjedinjenost i neslogu. Pa vidimo kako jedni drugim kvare i remete poslove, prodaju ili kupuju na već dogovorenu trgovinu ili prose već isprošenu djevojku, a sve to iz neznanja ili nemara. Ili se radilo o neznanju onih koji se smatraju učenim ili to sebi pripisuju, a ne uspijevaju riješiti ili umanjiti problem razjedinjenosti muslimana. Pa čak pribjegavaju i izmišljenim hadisima
u kojima se kaže da je razilaženje u mišljenju muslimana Allahova milost, što je izmišljotina koju je šeitan podvalio i zamijenio pravu istinu, a to je da je razilaženje zlo. Zatim, od razloga koji doprinose razjedinjenosti jeste ljubav prema dunjaluku. Koliko je samo prijatelja čije je prijateljstvo trajalo, ali ih je šeitan zbog ove ljubavi za dunjalukom razjedinio. Istinu je rekao Allahov poslanik alejhi selam kada je kazao: tako mi Allaha, ne bojim se za vas siromaštva, nego se bojim da vam se otvori dunjalu, kao što se otvorio i onima koji su bili prije vas, pa da se njime zaokupite, kao što su se oni bili zaokupili, i tako vas upropasti, kao što je i njih upropastio. I vidimo dva muslimana kako se razjedinjuju zbog marke i dinara, drugu dvojicu kako se razjedinjuju zbog žene ili imovine, povodeći se za šeitanskim spletkama, a uzvišeni Allah kaže: on im obećava i primanjuje ih lažnim nadama, a ono što im šeitan obeća samo je obmana. Draga braćo, znajmo da su razlozi razjedinjenosti mnogi i da kad god uspijemo zatvoriti jedna vrata razdora, šeitan prokleti nastoji otvoriti druga, ispunjavajući tako svoj zavjet koji je dao, pa ću im iz prijeda i straga, iz desna i slijeva prilaziti, i ti ćeš ustanoviti da većina njih neće zahvalna biti. Draga braćo, podsjećam sebe i vas, a svi smo izloženi ovim stvarima koje smo slušali, podsjećam nas na Allahove riječi: ako Allah zna da u srcima vašim ima bilo šta dobra, dat će vam bolje od onoga što vam je uzeto i oprostit će vam. Kao što podsjećam na činjenicu da nas šejtan nagovara i podstiče na grijehe, a prokletnik se još sad odriče tih naših djela, kaže uzvišeni: i kada im je šejtan kao lijepe njihove postupke prikazao i predstavio i rekao: niko vas danas ne može pobijediti i ja sam vaš zaštitnik, onda je on, kada su se dva protivnička tabora sukobila, natrag uzmaknuo i rekao: ja nemam ništa s vama, ja vidim ono što vi ne vidite i ja se bojim Allaha, jer Allah strašno kažnjava. A na sudnjem danu Allah Đelešanuhu nam također opisuje njegov stav kada kaže: i kada bude sve riješeno, šeitan će reći: Allah vam je pravo obećanje dao, a ja sam svoja obećanja iznevjerio. Ali ja nisam nikakve vlasti nad vama imao. Samo sam vas pozivao i vi ste mi se odazivali. Zato ne korite mene, već sami sebe. Niti ja mogu vama pomoći, niti vi možete pomoći meni. Ja nemam ništa s tim što ste me prije smatrali njemu ravnim. Nevjernike sigurno čeka bolna patnja. Allaha milostivog molimo da istinu vidimo istinom i pomogne nam da je slijedimo, i da zabudu vidimo zabudom i da nas od nje sačuva. Gospodaru naš, molimo te za dobro i ovog i budućeg svijeta. Molimo te za dobro i pomoć svim muslimana. Milostivi, smiluj nam se i oprosti nam, nama, našim roditeljima, porodicama i potomstvu našem, i svim vjernicima i vjernicama, bi rahmetike ja arhamar rahimin. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا.